sada jedan blok priloga koji bismo mogli nazvati naši. O ljudima koji nisu Bosanci, ali su naši jer se za našu zemlju bore više, bolje, efektnije od naših. Boris Mijatović, zastupnik u njemačkom Bundestagu, je Nijemac, tako se izjašnjava. Naš je po ocu iz Banja Luke, majka Njemica, rođen u Kaselu. Bio je gost u CDU, vidjeli ste protivnike podjele Bosne i Hercegovine, secesije, Dodika, svega lošeg po Bosnu i Hercegovinu. Za ovaj CD nekoliko aktualnih pitanja, kratko, i kratkih Borisovih odgovora. Uglavnom, Dodik, Schmidt, Evropa. Dobar dan, gospodine Mijatoviću. Hvala vam što govorite za Face televiziju. Svjedoci smo Dodikove zapaljive retorike kojom poziva i prijeti odcepljenjem RS-a od Bosne i Hercegovine. Dodik otvoreno prijeti Evropskoj uniji, Americi, NATO-u, Njemačkoj. Kako trpite takvo ponašanje? First of all, Mr. Dodik is a minister in a federal state. He's been elected on 2nd of October as a representative of one entity, not representing all the state of Bosnia and Herzegovina. Prije svega, gospodin Milorad Dodik je predsjednik RS-a, koji je izabran 2. oktobra kao predstavnik jednog entiteta, ali on ne predstavlja cijelu Bosnu i Hercegovinu. Prvo, to je unutrašnja stvar Bosne i Hercegovine i ja to ne mogu komentarisati. Ono što mogu komentarisati jeste da poznajem Dodikovo političko ponašanje posljednjih 20 godina. Možemo pratiti njegove provokacije kroz historiju. Mislim da ne bismo trebali govoriti o svakoj provokaciji ponaosob. Jedno su Dodikove provokacije, a potpuno drugo šta je politički ishod toga. Ako se gospodin Dodik ponaša ovako kako se ponaša, mi ne možemo reći ovo je u redu. Moramo reći da njegovo ponašanje nije u redu, ali sve to do vanjske politike o kojoj se odlučuje na državnom nivou, a ne na entitetskom. Treba li, može li, mora li Evropska unija sankcionisati ovakvo Dodikovo ponašanje? We have to check this very thoroughly. Njegovo ponašanje moramo provjeriti temeljito da bismo razumjeli slučaj poput ovoga. Ako ga sankcionišemo, sankcije moraju biti djelotvorne, moraju pogoditi cilj ili srž, moraju biti izazovne, ali i dovoljno jake da izdrže svaku prepreku koja se možda nađe na putu. Uveli smo sankcije protiv Ruske federacije, na primjer 8 ili 9 paketa sankcija, ali moramo sačekati i vidjeti da li će to sve funkcionirati. Ukoliko uvedete sankcije individualcima, oni imaju pravo da se žale na ove sankcije. Mi moramo biti jako sigurni da će uvedene sankcije uspjeti. Posmatramo sve ovo jako temeljito u Evropskoj uniji i onda moramo naći kompromis između 27 država. To je olakšica koju gospodin Dodik koristi, ali se ne može u potpunosti osloniti na nju. Kako komentarišete Schmidtovo ponašanje i njegove odluke kao visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini? Stojite li vi iza Schmidta? Stoji li Njemačka iza Schmidtovih odluka? Well, Mr. Schmidt was sent by the international community as a high representative. Gospodin Schmidt je poslan od strane međunarodne zajednice kao visoki predstavnik. Mislim da je to još uvijek ured koji nam treba, da se međunarodna zajednica brine o miru i sigurnosti i stabilnosti ove zemlje. Tako da da, gospodin Schmidt posjeduje njemački pasoš, ali on je međunarodni predstavnik. Moramo pronaći rješenja te odlučiti na koji će način te odluke visokog predstavnika biti sprovedene. I naravno, ovo se sve dešava u najvišem odboru implementacije Vijeća za mir. Samo zato što je Njemac ne znači da mu ja mogu reći šta bi trebao, a šta ne bi trebao raditi. Just because he's German doesn't mean I can tell him anything what he should do or not do. U kratkom periodu Dodik je donio odluku o krivičnom zakonu o kleveti koji ugrožava naravno slobodu riječi novinara, ali i ostalih građana. Najavio je i donošenje drugih zakona koji su u suprotnosti sa EU standardima. Udaljava li se Bosna i Hercegovina ovakvim ponašanjem od Evropske unije? This is really something we have to look. Ovo je nešto što moramo shvatiti iz same situacije, zato što je raznolikost medija i sloboda medija jedan od ključnih, fundamentalnih elemenata svake države koja se nalazi u Evropskoj uniji. Ovo je jedan od osnovnih uslova kojeg se ne možemo tako lako odreći i zapostaviti ga. Evropska unija ovo ne bi cijenila i ne bi ovo dozvolila, ali ako je ovo put kojim država želi da krene, i opet ponavljam, cijela zemlja, ne samo njen dio entitet, onda se ta zemlja udaljava od Evropske unije. Moramo se zapitati da li su ovo koraci kojima zemlja želi da krene. Vidite,
Mi smo otvorili vrata sa kandidatskim statusom, odradili smo to sa koalicionim ugovorom, dosta prije agresije Ruske federacije. Rekli smo da želimo da napravimo put za svih 6 zapadnih balkanskih zemalja za integraciju, odnosno članstvo u Evropskoj uniji. Vrata su otvorena, ali država mora da se pokrene, ljudi moraju da se pokrenu. Ne svaki ponaosob individualno, nego čitava se država i svi narodi moraju pokrenuti. Ukoliko imate političare kao gospodin Dodik koji je izabran i koji se udaljava od ovog puta, onda je vidljivo da nema volje da se prođe kroz ova vrata. Ja mogu podržati i pomoći u smislu da pronađemo neke izvršne reforme, na primjer, ali moram vam reći da moramo imati slobodu medija. Ukoliko su mediji diskriminirani ili ukoliko su manjine u državi diskriminirane kao LGBT zajednica, to što se desilo sa njima mi se nikako ne sviđa, zato što morate biti zaštitnički nastrojeni prema svakoj grupi u vašoj zemlji. Sutra ćete možda morati zaštititi neke nacionalne manjine, preko sutra nekog drugog. Ako namjerno birate koga ćete zaštititi, onda niste shvatili šta trebate uraditi sa svojom državom i zaštita svih manjina vrijednost je za koju se Evropska unija zalaže. Tako da ako namjerno izostavite ovu vrijednost, onda nemate interesa za Evropsku uniju. I to je ono što ljudi moraju odlučiti. Zapitati se da li je to osoba kojoj vjerujem, da li je to put kojim stvarno želimo ići, to je odluka države i građana koji u njoj žive. Može li Njemačka pomoći Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji i NATO? This is a question, Ovo je pitanje koje trebamo dobro pogledati, jer prvenstveno tu imamo Evropsku uniju. Ukoliko izbori pokažu, odnosno ukoliko su izabrani političari koji konstantno provociraju i daju odlikovanja najvišim zvaničnicima za koje smo mi rasipali potjernice za ozbiljne zločine, onda je to volja naroda koja je u suprotnosti sa putem ka Evropskoj uniji. Ako ne dođemo do Evropske unije, sva su ostala pitanja izgubljena i bespotrebna. All other questions get a little lost. Hvala vam za ovaj razgovor, za podršku Njemačke prema Bosni i Hercegovini i nadamo se da ćete biti i naš prijatelj u budućnosti. Hvala vam puno i izvinjam što ja ne pričam naš jezik.